Dobar dan, ja sam Ante iz Autozubaka Osijek, a ispred nas se nalazi Nissan Micra sa 57.500 km, benzinskim agregatom od 69 kW, odnosno 94 konjske snage. Vozilo se nalazi u N-Design paketu opreme, a od vanjske opreme sadrži svjetla za maglu, aluminijske naplatke 17 cola, stražnje parkirne senzore, tonirana stakla i kao što vidite vozilo osim normalnih tragova korištenja nema većih oštećenja. Od unutarnje opreme sadrži multifunkcionalni upravljač presvučen kožom, ekran na dodir, GPS navigaciju, tempomat, USB priključak. Straga se nalaze Isofix priključci za dječje sjedalice. A u prtljažnom prostoru se nalazi djeljiva preklopna klupa te kit za krpanje guma. A za više informacija o vozilu, načinima financiranja te zamjeni po principu staro za novo, obratite nam se u najbližoj Autozubak poslovnici ili na broj 0800 54 32.